Ove godine planirano je da u dečijem odmaralištu na Divčibarama boravi oko 4100 dece iz škola, vrtića kao i članova sportskih udruženja. Cena sedmodnevnog boravka za svako dete je nešto preko 13.000 dinara, što je povećanje u odnosu na prošlu godinu, ali za roditelje cena je ostala ista. Za 7 dana punog pansiona sa prevozom plaća će 3.000 dinara. Planirano je 4100 dece da boravi, tako da troškovi sedmodnevnog boravka iznose 13.298. Od toga učešće roditelja je 3.000 za 7 pansiona, što može da se plati u 3 mesečne rate. Ova cena od 13.298 je viša nego prošle godine, ali učešće roditelja je ostalo na istom nivou, 3.000 dinara. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo raspisao je konkurs za sufinansiranje izgradnje i rekonstrukcije vodnih i objekata fekalne kanalizacije. Pokrajina je za ove namene izdvojila ukupno 415 miliona dinara, i to 300 miliona za vodne objekte i 115 za fekalnu kanalizaciju. Maksimalni iznos po projektu je 20 miliona dinara, a grad može da konkuriše sa najviše 5 projekata. Nastavak izgradnje fekalne kanalizacije mreže u naselju Omoljica, ukupna vrednost predloženog projekta je 33 miliona dinara sa PDV-om, odnos finansiranja je 20 miliona se konkuriše na pokrajinu i 13 miliona dinara sa sredstava budžeta grada. Za nastavak rekonstrukcije vodovodne mreže u Glogonju navedena vrednost projekta je 7.381.200 dinara. Od pokrajine se aplicira za 4.290.000, a grad će učestvovati sa 2.460.000. Za nastavak izgradnje kanalizacione mreže u naselju Jabuka Pančevo ukupna vrednost je 7,5 miliona, a od pokrajine se aplicira na 5 miliona, a sa budžeta grada 2,5 miliona dinara. I za izgradnju fekalne kanalizacione mreže u ulici Kraljića Marka je 8 miliona dinara prema pokrajini i 4 miliona dinara sa sredstava budžeta grada. Nakon odluke gradskog veća učestvovaće se i na konkursu Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo za uređenje kanalske mreže, koja je u funkciji odvodnjavanja poljoprivrednog zemljišta. Pokrajina bi gradu za ovaj projekat mogla da odobri najviše 55% od ukupno potrebnih sredstava. Cilj predmetnih radova na otvorenoj kanalskoj mreži na području grada Pančeva je odvođenje atmosferskih voda sa obradivog poljoprivrednog zemljišta. Za to su obezbeđena sredstva grada u iznosu od 30 miliona dinara, od pokrajine se aplicira na 36 miliona 666 hiljada dinara, ukupna vrednost projekta je 66 miliona 666 hiljada dinara. Sajam zapošljavanja proglašen je manifestacijom od izuzetnog značaja za grad. Ova manifestacija održat će se 6. aprila u vremenu od 11 do 14 sati u ulici Vojvode Živojina Mišića. U slučaju lošeg vremena biće održan u holu gradske uprave.